Osnovni sud u Prijepolju u prvostepenoj odluci zaključio je da je Hanka Jajdarević nezakonito smenjena sa mesta načelnika opštinske uprave. U tamošnjem SDP-u smatraju da će hajka i haranga, koja je vođena protiv kadrova Sandžačke demokratske partije i ostalih predstavnika prošle vlasti, skupo koštati opštinsku kasu koju, kako navode, nedomaćinski upravlja nenarodna koalicija. Konačno je Osnovni sud potvrdio ono o čemu smo mi govorili gotovo dvije godine. Hajka i haranga koja je vođena protiv kadrova Sandžačke demokratske partije i ostalih predstavnika prošle vlasti skupo će koštati opštinsku kasu kojom nedomaćinski upravlja ova nenarodna koalicija. Nelegalnim smenjivanjem Hanke Jajdarević otvoren je put korupciji, neznanju, zloupotrebama, nameštaljkama, bahaćenju ogromnih razmjera. Posljedice ovakvog vladanja izlaze na vidjelo svakog dana. Novogodišnje čestitke na mah vrtoglavo preskupe, poklon paketiće za djecu slabijeg materijalnog stanja, platiše papreno, a klub Župski Rubin prikazuje troškove kao da igra fudbal u premijer ligi. Astronomski kafanski računi, korišćenje službenih vozila i službenih telefona bez ikakve kontrole, kao i nestručno sprovođenje javnih nabavki, su samo mali dio jada i čemera koji nas je zadesio. Sjednice opštinskog vijeća ne razlikuju se od obične kafanske sjedeljke na kojoj prisustvuje bukvalno ko hoće, jer dva člana nemaju vremena da se zamlaćuju glupostima, pa na sjednicu umjesto njih dođe neko ko je najdokoniji. Nigdje se skupštinske odluke ne donose na jednoj, a poništavaju na sljedećoj sjednici. I nigdje se ne usvajaju odluke koje su već usvojene. Nigdje kao u Prijepolju vlast nije tako slijepa i gluha na osnovne primjedbe opozicije i medija na nestručnost, korupciju i zloupotrebe. Načelnik opštinske uprave je filter svih odluka i garant zakonitog rada opštinske vlasti u cjelini. Hanka Jajdarević je svoj autoritet izgradila radom, znanjem i poštenjem. Ona je pomagala savjetima svih opštinskih uprava u regionu. Jedino nije bila podobna za novokomponovanu prijepoljsku vlast, a razlog je jasan: da bi se, pod znacima navoda, tetkinoj firmi platili preskupi intervjui i čestitke, te da bi tetka napravila promet od 7,3 miliona poslujući sa opštinskim budžetom. Morala je da se ukloni Hanka Jajdarević sa mjesta načelnice. Znali su oni da je to protivzakonito, ali ko još mari za zakonitost i novčane kazne? Ne plaćaju oni to iz svog džepa, narodna kobila je jaka pa će izdržati, stoji u saopštenju opštinskog odbora SDP-a iz Prijepolja.